Teološko-pastoralni tjedan bio je posvećen Božjem milosrđu. Moglo bi se reći kako je temu odredio Sveti Otac proglasivši izvanrednu godinu milosrđa. Milosrđe je sam temelj na kojem počiva život crkve. Zagrebački je kardinal već na samom početku istaknuo lik blaženog Alojzija Stepinca, čiji je život, kako kaže, bio odsjaj Krista lica milosrđa. Osvrnuvši se na istupe Srpske pravoslavne crkve i usporenu Stepinčevu kanonizaciju, ohrabrio je hrvatske pastire da nastave svjedočiti istinu o njemu, ali i imaju povjerenja u Svetog Oca i njegove odluke vezane za taj proces. Nadbiskup Stepinac je nutarnja duhovna vertikala hrvatskog nacionalnog bića. Božje milosrđe objavljeno je u liku Isusa Krista, ponajviše u njegovoj muci i smrti po kojima smo svi spašeni. Stoga je i narav, poslanje i svako djelovanje crkve upravo milosrđe. Generalna je poruka ovog TPT-a. Questo mi sembra di grande attualità per la nostra chiesa in Croazia, per il popolo di Dio croato, perché questa misericordia deve essere esercitata a tutti i livelli per crescere nel cammino di nuova evangelizzazione come il Santo Padre desidera. Uz ova lijepa predavanja koja se ovdje mogu čuti, najljepše što se mogu ljudi sresti nakon toliko mjeseci, popričati, razgovoriti se i osjetiti da nisu sami. I mi koji smo zajedno studirali po sjemeništima, kad nije bilo ovoliko sjemeništa, to je bio jedan divni događaj da se susretnemo, da obnovimo neke spoznaje, a onda izmijenimo razne iskustva, tako da je to jedan divan doživljaj godišnjeg susreta. Očekujem da se evo, sami svećenici više pripreme i motiviraju za slavljenje godine milosrđa, da sami više budu uvedeni u tajstvo Božjeg milosrđa kako bi mogli onda uvoditi i svoje vjernike. Istinski će se plodovi prepoznati i vidjeti onda kad se to konkretno, to Božje milosrđe, kad usvojimo kako smo voljeni od Boga, koliko je Bog prema nama milosrdan, koliko On nama prašta, kad to uspijemo, ono što smo doživjeli, prenijeti na drugoga. Ovaj znanstveno-pastoralni skup uvijek okupi velik broj biskupa, prezbitera, đakona, redovnika i redovnica. Kroz niz predavanja i rasprava daje priliku usavršavanja u njihovoj službi i poslanju. Ne zato da bismo mi čovjeku na neki način donosili neku jeftinu, light vjeru, nego da bismo mu otkrili da zapravo ona najdublja težnja, najdublja nada koja je položena u čovjekovo srce, za srećom, za ispunjenjem, za puninom, da zapravo to mu donosi crkva, to je Bog. Kako smo nedavno proslavili mjesec dana emitiranja Laudato televizije, upitali smo sudionike što misle o programu i koje nam nove ciljeve zadaju. Vidim da je to nešto novo što smo dugo željeli i što sada imamo. I nadam se da će se to tako razvijati, da će i narod znati, rekli bismo, svaki dan otvarati i koristiti to. Čestitam za početak vašega rada, odnosno našega, rekao bi, naše televizije, i nadam se da ćete odgovoriti zahtjevima i potrebama ovoga vremena. Upravo to koje ste uzeli sebi u zadatak, u poslanje, kršćansko navještanje i svjedočenje evanđelja, da istinski uđe evanđelje i na elektronski način u naše domove. Drago mi je da na ovaj način preko medija širite Božje milosrđe u ovom svijetu. Godine milosrđa i želje pape Franje nakon ovog su skupa još jasnije dane u zadatak Hrvatskoj crkvi. Zbilja je to tema izazovna, bogata i vjerujem da svi su pošli svojim kućama, svojim, na svoja mjesta gdje žive i djeluju obogaćeni nakon ovog teološko-pastoralnog tjedana.